Približno 15% svetske populacije živi sa nekom vrstom invaliditeta. 3. decembra obeležava se Međunarodni dan osoba sa invaliditetom. Ovaj dan se obeležava sa jasnim ciljem – unapređenje i omogućavanje osobama sa invaliditetom jednako uživanje ljudskih prava i ravnomerno učešće u društvu. Po rečima Ranka Vukovića, osobe sa invaliditetom susreću se sa dve vrste barijera – arhitektonskim i socijalnim. Ove prve se nekako i prođu, premoste, a druge socijalne ostavljaju veliki trag. Ja bih istakao zaista da mi u gradu Kraljevu imamo odličnu saradnju sa lokalnom samoupravom, da smo uspostavili neki partnerski odnos i da smo samo u ovoj godini uspjeli da krenemo sa rješavanjem nekih arhitektonskih prepreka koje su bile. Uradena je staza na Keju koju je finansirala Evropska unija i to je kao primjer dobre prakse pohvalila Evropska unija kao saradnja udruženja osoba sa invaliditetom grada Kraljeva i Evropske unije i snimljenje film o tome, da to bude jedan primjer dobre prakse za druge lokalne samouprave kako treba rešavati arhitektonske probleme osoba sa invaliditetom. Također, krenuli smo sa postavljanjem zvučnih semafora, već su dva zvučna semafora postavljena i mislim da je to zaista u ovoj krizi, u ovoj epidemiji koja nas je sve snašla, dosta urađeno. Lokalna samouprava podržava i sufinansira mnoga udruženja osoba sa invaliditetom. Cilj grada Kraljeva je jasan – poboljšati i stvoriti što bolje uslove za osobe sa invaliditetom. Ono što smo radili u prethodnom periodu, to je pre svega insistiranje na svim onim zakonskim, da tako kažem, pravilima i svi objekti, kompletna infrastruktura koja je rađena u gradu Kraljevu je rađena tako što je prilagođena za osobe sa invaliditetom. Insistiramo i odnosno činimo sve da sa sredstvima budžeta grada obezbedimo što bolje njihov pristup komunikacije pre svega svim javnim objektima, objektima infrastrukture, sportskim objektima i to smo dosta toga u prethodnom periodu uradili. Naravno, nije dovoljno i dalje ćemo insistirati na tome. Osobe sa invaliditetom moraju da imaju jednaka prava kada je u pitanju njihov napredak i delovanje u svim segmentima njihovog života. Ivana Bazić, gradska većnica zadužena za socijalnu politiku i brigu o deci i porodici, objašnjava na čemu će se raditi u narednom periodu. Verujem da tim ljudi koji trenutno je ovde u lokalnoj samoupravi, pre svega to su odgovorni ljudi koji će se baviti socijalnom politikom i naravno uz pomoć ustanova za socijalni rad kao i centar usluga grada Kraljeva i sa Zavodom za zapošljavanje. Znači, mi ćemo zajedno sa njima doprineti da odgovorimo na sve zahteve naših sugrađana, a posebno kada se govori o potrebama zapošljavanja osoba sa invaliditetom.